Tako, Dulja. Nemoj se bojati uteks kad tako radi. Dolazi nam ekipa Slobode koja je neugodan rival za Sarajevo prethodnih sezona i nadam se da ćemo osvojiti tri boda i da ćemo nastaviti niz dobrih partija. Pozivam sve navijače da dođu u što većem broju. Mi ćemo dati sve od sebe da osvojimo tri boda, kao i do sad. I to će biti, ja mislim, jedna dobra uvertira pred derbi koji nas očekuje posle reprezentativne pauze. Podrži voljeni klub na putu do nove pobjede. Sarajevo, Sloboda. Subota, 1. oktobar u 15 sati. Olimpijski stadion, Asim Ferhatović Hase. Cijene ulaznica, Sjever Bedran Puljić 5, Istok 8 i Zapad 10 konvertibilnih maraka. Više informacija na www.pksarajevo.ba.